Ministarstvo odbrane je ušlo u projekat opremanja vojske, tako da svaki vojnik u buduće mora da ima najmanje dva kompleta uniformi, rekao Aleksandar Vulin, ministar odbrane, prilikom otvaranja novog pogona Jumka u Bujanovcu. Taj posao je dobio Jumko i taj posao izuzetno dobro radi Jumko. Ovog mjeseca smo već podijelili 8000 kompleta uniformi našim pripadnicima. Dakle, svaki naš vojnik će imati najmanje dva kompleta uniforme, nešto što se nije dešavalo još od vremena Jugoslovenske narodne armije. Planira se i šivanje posebnih uniformi za pripadnike specijalnih snaga, vojne policije i izviđača, kazao je ministar, dodajući da je tokom mjeseca već podeljeno 8000 kompleta uniformi pripadnicima Vojske Srbije. Radimo to kao što to rade sve svjetske armije, da se prilagodimo njihovim potrebama i njihovim zadacima, a Jumko je u stanju da to sprovede na najbolji mogući način. Ministarstvo odbrane i Generalštaba Vojske Srbije raspisaće konkurs za idejno rješenje za izradu nove uniforme pripadnika Vojske Srbije. Mislimo da je vrijeme da nakon decenija i decenija izađemo sa novim idejama, sa novim krojem, s tim kako da naša uniforma bude prepoznatljiva, kako da odražava i našu tradiciju, ali kako da odražava i vreme u kome se nosi i naravno u kome će se tek nositi. Inače, u Bujanovcu je otvoren pogon pamučnog kombinata Jumko iz Vranja u kome su na šivenju uniformi za potrebe Vojske Srbije angažovana 64 radnika, a struktura zaposlenih u pogonu odražava strukturu stanovništva u toj opštini.